Poštovani gledalci, pratite Hroniku televizije Priboj. Na samom početku, kao i uvek, sledi pregled najvažnijih vesti. Polaganjem kombinovanog testa danas za osmake završeno polaganje male mature. Preliminarni rezultati biće poznati 1. jula na portalu Moja škola, dok će se konačni rezultati znati 5. jula. Uprkos letnjoj žegi, Užički i Novopazarski putari ne prekidaju poverene radove na rekonstrukciji saobraćajnice od Kokinog broda do Pribojske banje. Pošta Srbije počela sa izdavanjem 200.000 vaučera u vrednosti od 15.000 dinara za putovanja u Srbiji. Prijave za vaučere se predaju isključivo na šalterima pošta na teritoriji cele Srbije do 15. oktobra. Jedna od pogodnosti u napređenju poljoprivredne proizvodnje su i subvencionisani krediti Ministarstva poljoprivrede koji su namenjeni poljoprivrednicima u saradnji sa poslovnim bankama koje odobravaju kredite, a Ministarstvo subvencioniše deo kamate na te kredite. U Priboju održana 6. redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi koje se odazvalo 39 građana, dok je krv dalo 34 davaoca. Prvim utakmicama sinoć na školskim terenima otpočeo turnir u malom fudbalu Letnja liga Marko Prijović, koja je ove godine okupila 14 ekipa iz okruženja. Nastavljaju se tropske vrućine, temperature u naredna dva dana od 34 do 37 stepeni. Prijatelju moj, nikad ne možeš da predvidiš sve okolnosti. Za čas se vreme promeni. Dođu neke struje iz stranih voda. Ne kaže se za džabe da se dva puta raduješ. Jednom kada kupiš brod, a drugi put kada ga prodaš. Kao i za kredit. Jednom kad dobiješ kredit, a drugi put kada ga vratiš. Kad će to da bude? I treći put. Kad refinansiraš kredit u banci, Poštanska štedionica. Već 100 godina posluje i u dobrim i u teškim okolnostima. I još uz refinansiranje kredita dobiješ i dodatni keš. Usidri se bolje. Banka Poštanska štedionica. Polaganjem kombinovanog testa danas se završilo polaganje male mature za učenike 8. razreda. Preliminarni rezultati bit će poznati već 1. jula na portalu Moja škola, dok će se konačni rezultati znati 5. jula. Polaganje male mature za učenike 8. razreda završeno je danas polaganjem kombinovanog testa sa pitanjima iz biologije, hemije, fizike, istorije i geografije. Učenici Pribojskih škola koji su polagali završni ispit mišljenja su da je bio teži od probnog završnog ispita, a najviše muka zadavala su pitanja iz književnosti na testu iz srpskog jezika i geometrije kada je u pitanju test iz matematike. Kombinovani test ove godine nije bio mnogo zahtevan, tako da je većina učenika svih 20 pitanja uradila za sat vremena. U odnosu na probni ispit koji smo radili, bilo je teže stvarno, kombinovani takođe isto. Matematika je bila malo lakša, a srpski isto takođe malo teže u odnosu na probni. Tvoji drugari sa kojima smo razgovarali kažu da je najteže iz srpskog bila književnost, je li to i kod tebe slučaj, iz matematike i geometrije? Jeste. To su znači teška pitanja bila? Da. A kombinovani test danas, šta je najteže bilo od pitanja koja su ponuđena? Pa ne znam, meni je bila najteža biologija, na primjer, ili... Reci mi, molim te, šta misliš, kako ćeš uraditi, šta kažu drugari koji su završili ispit, čemu se oni nadaju? Pa nadam se najbolje, uradila sam svih 20 zadataka, tako da bit će valjda dobro. I šta planiraš da upišeš? Sportsku gimnaziju. Kakav je bio završni ispit, u odnosu na probni, je li bio teži ili lakš? Bio je malo teži. Šta je to što je kod tebe najteže bilo? Matematika. Koja oblast iz matematike škripi? Većina. Većina, je tako? Da. Kakav je bio srpski? Srpski, onako, srednji. Žalili su se na pitanje iz književnosti, je li kod tebe to pravilo problem? Pa jest, pravilo je problem. Ti si iz osnovne škole Nikola Tesla s Pribojske banje. Kako je bio kombinovani test po tvojom mišljenju i mišljenju drugara? Pa bio je isto malo teže, ali ništa, ono... Ništa posebno, tako? Da. Šta, upisuješ ti ove godine? IT licencije, ne znam još.
I ove godine sve aktivnosti vezane za završetak osnovne škole kao i upis u srednju školu obavljaće se logovanjem na portalu mojasrednjaskola.gov.rs. Za one koji ne iskoriste prednost online opcije, listu želja moguće je podneti u papirnom obliku. Preliminarni rezultati završnog ispita biće dostupni na pomenutom portalu 1. jula, dok će konačni rezultati biti objavljeni 5. jula. Lista želja također moći će da se podnese putem pomenutog portala do 6. jula uz mogućnost neograničenih izmena i dopuna. Za one koji ne iskoriste prednost elektronskog podnošenja liste želja, listu mogu podneti i u papirnom obliku u školama 6. i 7. jula. Upis u srednje škole u Srbiji obavit će se od 14. do 20. jula. Uprkos letnjoj žegi, Užički i Novopazarski putari ne prekidaju poverene radove na rekonstrukciji saobraćajnice od Kokinog broda do Pribojske banje u dužini od oko 26 km. Zbog postavljanja asfalta na potezu Godin potok u okviru rekonstrukcije saobraćajnice Kokin brod Pribojska banja, danas je saobraćaj na ovom delu puta u toku radova bio obustavljen. Putevi Užice koji rade rekonstrukciju saobraćajnice sa novovaroške strane trenutno su u fazi završnice posla po već potpisanom ugovoru. Postavljanje završnog sloja asfalta biće završeno do petka, čime će ukupno 8 km puta na kojem su radili biti u potpunosti pod novom asfaltnom podlogom. U narednih mjesec dana predstoje im radovi koji podrazumevaju propratno uređenje saobraćajnice. Kako saznajemo od Edi Bahurića, šefa gradilišta, putevi Užice nedavno su dobili nalog za sprovođenje radova na preostalih 5 km puta od Radojne do centra Rutoša, gde se posao trenutno odvija punim intenzitetom. Završetak se očekuje do kraja godine. Novi Pazar put već je asfaltirao 10 km puta sa Pribojske strane, a trenutno sprovode radove na uređenju pomenute trase, što podrazumeva sređivanje pristupnih puteva, iskope kanala, sređivanje izliva, uliva i ostalih pratećih poslova oko saobraćajnice. Tako putni pravac Kokin brod Pribojska banja već dobija pune obrise jedne kvalitetne saobraćajnice, čija je dužina 26 km, od čega je 13 na teritoriji Nove Varoši, a druga polovina u opštini Priboj. Sredstva za ovu vrednu investiciju obezbeđena su u budžetu Vlade Republike Srbije. Pošta Srbije počela je sa izdavanjem 200.000 vaučera u vrednosti od po 15.000 dinara za putovanje u Srbiji, nakon što je Vlada Srbije usvojila uredbu o uslovima i načinu dodele i korišćenje sredstava za podsticanje unapređenja turističkog prometa domaćih turista na teritoriji Srbije za 2022. godinu. Građani koji su u ranijem periodu aplicirali i dobili vaučera od 5.000 dinara, sada imaju pravo na dodatnih 10.000 dinara. Među onima koji su već aplicirali i dobili vaučere od 5.000 dinara, a planiraju da se prijave i za dodatnih 10.000, su i ovi dragi Pančevci koji svoj subvencionisani odmor provode u Pribojskoj banji. Predivno i predeo i sve je jako lepo. Kako ste uopšte odabrali Pribojsku banju za svoj odmor? Evo, imam supruga invalida, delimični invalid, ali njemu mnogo pomaže. A ja, eno, samo tako pridružila sam se njemu. Jeste ranije boravili ovdje u našem gradu i u Pribojskoj banji? Ne, u Pribojskoj banji ne. Išli smo u Sokobanju i tako. I kako vam se čini? Jel biste mogli malo da nam nešto uporedite ili možda da nešto prokomentarišete, da vidimo šta treba da unapredimo kako bi bilo što više turista iz drugih gradova? Znate šta, što se banje tiče, imam primetbu što nema uz bolnicu, nema ni jedne apoteke. Sve ostalo što se prodavnice tiče, jedna prodavnica, pa nije ni bitno. Vozimo auto, pa dolazimo ovdje u Priboj i ovdje nalazimo sve, ali jedino ta apoteka malo je problem. Apoteke i dežurni lekar možda da bude na raspolaganju, ili imamo jedno ko je loše u toku dana, srčani bolesnike, što ja znam, ne znaš kad se nešto desi. A kažite mi, kako su vaše iskustva uopšte i utjesi ovdje o Pribojskoj banji i uopšte o Priboju? Pa, dobri. Nemam primjeta. Meni se sviđa. Je li nešto suprug možda rekao? Ne, ja nemam. Nemam šaka, meni je dobro. Dobro je.
Podnošenje molbi za dodatnih 10.000 dinara već je počelo u Pribojskoj pošti, a kako nezvanično saznajemo, interesovanje Pribojaca je veliko. Penzioneri bez obzira na visinu penzije, nezaposleni, korisnici posebne naknade, pravo na negu drugog lica, radno angažovana lica čija primanja ne prelaze 70.000 dinara, ratni vojni invalidi, nosioci poljoprivrednog gazdinstva, ukupno 200.000 građana imaće pravo na vaučer od 15.000 dinara da ga potroše na odmor u Srbiji. Vaučer se može koristiti za usluge smeštaja u ugostiteljskim objektima izvan grada, opštine, odnosno mesta prebivališta, kao i mesta studiranja korisnika vaučera u trajanju od najmanje 5 noćenja. Vrednost vaučera iznosi 15.000 dinara i navedeni iznos predstavlja maksimalni iznos sredstava koji korisnik može jednom u toku kalendarske godine koristiti pri subvencionisanom korišćenju usluga smeštaja u ugostiteljskim objektima, bez obzira kolika je vrednost izvršene usluge smeštaja. Bitno je naglasiti da se ovim vaučerom ne mogu plaćati ishrana, piće, zdravstvene i druge usluge, boravišna taksa i drugo. Popunjena prijava predaje se isključivo na šalterima pošte, a obrazac prijave će biti objavljen na internet stranici ministarstva. Prijavu treba popuniti čitko i obavezno je potpisati, a uz prijavu potencijalni korisnik vaučera obavezno stavlja na uvid ličnu kartu ili pasoš, kao i potvrdu ugostitelja da je izvršena rezervacija smeštaja na njegovo ime. Prijava se predaje isključivo na šalterima Pošte Srbije na teritoriji cele Srbije, koje će se primati zaključno sa 15. oktobrom ove godine. Potencijalni korisnici su u obavezi da na šalterima pošta podnesu prijave najkasnije 30 dana pre početka realizacije aranžmana, odnosno period od dana podnošenja prijave do prvog dana korišćenja rezervisanog aranžmana ne može biti kraći od 30 dana. Ovi vaučeri pokušaj su države da subvencioniše i podstakne građane da odmor provedu u Srbiji i time potpomognu domaći turizam. Naši sugrađani pozdravljaju ovaj potez države, ističući da koliko je značajna ušteda za džep, isto tako nas dodatno motiviše da upoznamo našu zemlju koja ima mnogo toga da nam ponudi. Meni je to vrlo fina stvar i možda je trebalo to i pre početi. A što ne bi mi, na primjer, za našu zemlju da je malo upoznamo, nego da idemo po ovakvim rizicima, šta ja znam, ima i korone, šta nas može sretiti u toku puta i u povratku i u saobraćaju, sve novi neki izazovi. A što bi mi tražili, na primjer, druge zemlje, mimo naše zemlje. A ima ovde lepi, evo, Zlatibora, mimo mora, eto, može i na more, ali to ne bi naše kraje. Ja sam totalno za to. I dobro, i ovo je ispomoć, dobra stvar. Neka se ljudi malo opuste, treba je država ovakvim uslovima i da ih pomogne koliko toliko da im da neki stimulans. Ja lično nisam, zato što imam kataraktu i ne vidim da idem da se krećem. Žena neće bez mene, tako da odustajem. A šta inače mislite o ovom potezu države da malo pomogne i građan, imaju napred i domaći turizam? Dobra stvar, pametno su radili. Nek pomognu i građana i nek pomognu one koji daju usluge. Na portalu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija možete pronaći sve informacije o vaučerima. Među tim informacijama nalazi se i spisak ugostiteljskih objekata u kojima vaučeri mogu da se iskoriste. Za samo jedan dan od kada je vlada Srbije opredelila vaučere za subvencionisani smeštaj za odmor u Srbiji, primljeno je 61.168 prijava građana, saopštilo je Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Do sinoć u 20 časova najviše je prijavljenih penzionera, 34.674, zatim zaposlenih 17.734, nezaposlenih 6.457 i studenata sa 1.337 prijava. Predsjednik Skupštine opštine Prijepolje Izudin Šantić zakazao je za četvrtak 30. jun 15. sednicu lokalnog parlamenta sa predloženim dnevnim redom od 20 tačaka. Odbornici će razmatrati predlog odluke o dodeli nagrada opštine zahvalnice i novčanih nagrada povodom dana opštine Prijepolje koji se obeležava 7. jula, a razmatraće i predlog odluke o završnom računu budžeta opštine za prošlu godinu, kao i odluke o angažovanju revizora za vršenje eksterne revizije
završnog računa budžeta za prošlu godinu. Na dnevnom redu su izveštaji o radu i finansijski izveštaji za 2021. godinu preduzeća i ustanova čiji je osnivač lokalna samouprava. Sednica, 15. sednica Skupštine opštine Prijepolje zakazana je za četvrtak 30. jun sa početkom u 10 sati uz direktan prenos na televiziji Priboj. Jedna od pogodnosti u unapređenju poljoprivredne proizvodnje jesu i subvencionisani krediti Ministarstva poljoprivrede koji su namenjeni poljoprivrednicima u saradnji sa poslovnim bankama koji odobravaju kredite, a Ministarstvo poljoprivrede subvencioniše deo kamate na te kredite. Kreditna podrška je vrsta podsticaja kojim se poljoprivrednim gazdinstvima omogućava olakšani pristup korišćenju kredita za sledeće namene u poljoprivredi. Razvoj stočarstva koji obuhvata nabavku životinja i premiju osiguranja životinja, razvoj ratarstva, voćarstva, vinogradarstva, povrtarstva i cvećarstva, investiciona ulaganja u poljoprivrednu mehanizaciju i opremu, nabavku hrane za životinje, investiciona ulaganja u određene vrste mehanizacije i opreme koja se koristi u biljnoj poljoprivrednoj proizvodnji. Krediti se odobravaju i isplaćuju dinarima bez valutne klauzule. Fiksna kamatna stopa iznosi 3% na godišnjem nivou. Ukoliko je podnosila zahteva lice sa prebivalištem koje je na području sa otežanim uslovima rada u poljoprivredi, takozvanim marginalnim područjima, ili ako je u pitanju lice koje je navršilo najviše 40 godina života u tekućoj godini, ili ako je u pitanju lice ženskog pola, kamatna stopa iznosi svega 1%. Pravo na kreditnu podršku imaju fizička lica, preduzetnici i pravna lica koji su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava. Maksimalni iznos kredita za fizičko lice nosioca komercijalnog poljoprivrednog gazdinstva i preduzetnika je 6 miliona, dok je maksimalni iznos kredita za pravno lice do 18 miliona dinara. Pravo na kreditnu podršku poljoprivrednicima definisano je da se kreditna podrška ostvaruje podnošenjem pismenog zahteva banci uz dostavljanje prateće dokumentacije. Ministarstvo je potpisalo ugovor o subvencionisanim kreditima sa sledećim bankama: Credi Agricole Srbija, NLB, ProKredit, OTP Vojvođanska, Komercijalna, Poštanska štedionica, AIK banka, Inteza banka, Halk banka, Sber banka i Unikredit banka. Rok za podnošenje zahteva po posljednjoj izmeni pravilnika je 15.11. tekuće godine. Sve informacije koje se odnose na otplatu kredita, anuitete, obezbeđenje i sl. Poljoprivrednik dogovara sa poslovnom bankom kod koje podiže kredit. Od prethodnog izveštaja do danas na teritoriji Zlatiborskog okruga koronavirus registrovan je kod 25 lica. Najviše novoinficiranih registrovano je u Užicu, 15, sledi Priboj sa 4, Nova Varoš i Čajetina sa po 2, Arilje i Požega sa po jednim potvrđenim slučajem infekcije. Od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 75.606 slučajeva infekcije koronavirusom na teritoriji Zlatiborskog okruga, od čega u Priboju 8.177. U Priboju je danas održana 6. redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Užičke službe za transfuziju i Crvenog krsta Priboj. Sledeći apele i pozive koji su proteklih dana stizali iz Užičke transfuzije na akciju se odazvao veliki broj davalaca nulte i B krvne grupe, tako da je u prostorije Mašinsko-elektrotehničke škole gde se održava akcija došlo 39 građana, dok su krv dala 34 davalaca. Prema rečima doktorke Milene Stanić iz službe za transfuziju opšte bolnice Užice, ova služba već duži period beleži deficit najčešćih krvnih grupa A i nulte, čija je potrošnja povećana, ali su i zalihe krvi drugih krvnih grupa na minimumu. U proteklom periodu iz službe su stizali pozivi davaocima koji su u Priboju urodili plodom, pa je 6. po redu akcija davanja krvi bila danas odlično posećena. Iako je održano dosta akcija u Zlatiborskom okrugu, u proteklom periodu i dalje su zalihe A i nulte krvne grupe u krizi, naglašava doktorka Stanić.
Trenutno su deficitu A negativna i nulta pozitivna krvna grupa, ali davaoci svih drugih krvnih grupa se pozivaju da daju krv, pošto su potrebe za krvlju nešto povećane. Na današnjoj akciji imamo i značajan broj davaoca iz Prijepolja. Također, nešto veći odziv davaoca iz Priboja zbog par pacijenata kojima su potrebne veće količine krvi, nalaze se na hospitalnom lečenju u bolnici Užicu. Budući da ulazi u takozvani letnji deficit, Užička transfuzija pokušava da na različite načine animira davaoce kako bi zalihe krvi održala u letnjem periodu na optimalnom nivou. Pored akcija koje se organizuju, naši propagatori šalju SMS-ove davaocima određenih krvnih grupa koje budu u deficitu. Također pozivamo sve mlade ljude, ponovo su se ove godine vratile školske akcije, pa smo opet privukli značajan broj mladih davaoca krvi za koje se nadamo da će postati davaoci. Na današnju šestu po redu akciju odazvao se veliki broj davalaca iz Priboja, ali i veća grupa davalaca iz Prijepolja. Ujedinila ih je želja da pomognu sugrađanima koji hitno čekaju transfuziju. Među njima su oni koji krv danas daju prvi put, ali i veterani u davalaštvu. Nije prvi put, dajem po potrebi. Aha. I recite mi vaše motivi inače. Pomognete nekom prijatelju, članu porodice ili inače dajte krv? Svima, kogod mi zove, svakom bi pomogao. Koja je vaša krvna grupa? B pozitivna. I danas ste konkretno ovdje da pomognete baš nekome ili inače? Da, baš nekome da pomognem. Za koga je potrebna krv? Za Prijepolj Calojinović. I ste iz Prijepolja? Da. Imate li poruku za one koji ne daju krv? Svi da daju krv, znači nema tu šta, kogod. Kogod može, tako? Da. 77 puta. O, vi ste veteran već. Nije. Recite mi, šta vas motiviše da toliko dugo i toliko uporno dajete krv? Poruču što treba ljudima i zdravlje i sve. Da ste bili u prilici da je vama zatreba krv? Jesam, trebalo mi djetu. Uh-huh. I recite mi, kakvu poruku imate kao višestruki davalac za one koji nisu do sada davali krv? Pa da se priključe akciji i da daju krv, pomoć. Je li prvi put dajete krv? Jeste. I koji su razlozi da danas budete ovdje? Pa šta, humanost, šta. Uh-huh. Zbog čega do sada se niste odlučili na taj korak? Pa nije mi niko zvao. A koja ste inače krvna grupa? B plus. B pozitivno. Hoćete li inače nastavljati da dajete krv? Pa trebalo bi. Humanost onih koji su danas došli da pomognu ljudima koji čekaju na transfuziju je velik. Nije bilo teško da po visokim temperaturama odvoje deo svog vremena jer znaju da nečiji život zavisi upravo od toga. Zato i danas upućujemo poziv svima koji su zdravi i ispunjavaju uslove da daju krv, da to svakako učine jer krv nema zamenu i ne može se kupiti. Svoju požrtvovanost i visoku društvenu odgovornost na današnjoj akciji održanoj u Priboju pokazalo je 39 ljudi, od kojih je krv moglo dati 34. Oni koji žele krv mogu dati svakog drugog utorka u Prijepolju, poslednje srede u mesecu u Priboju i poslednjeg četvrtka u mesecu u Novoj Varoši. Svakodnevno radi Užička transfuzija gde se krv radnim danima može dati od 8 do 17, a vikendom od 8 do 14 časova. Dan Čajetinske biblioteke Ljubiša Rađenić, koja proslavlja 118 godina postojanja i rada, obeležen je sinoć u prostorijama biblioteke. Svečanom akademijom obuhvaćena je promocija monografije Dobročastivi i časni putevi gospodnji Snežane Đenić, kao i izložba fotografije iz knjige i slika akademskog slikara Radomira Vergovića, čiji su radovi o znamenitim Zlatiborcima zastupljeni u njoj. Jedna biblioteka koja se trudi da svojim čitaocima izlazi u susret na sve načine zbog kojih ovakve ustanove kulture i postoje, sa pravom se može zvati Narodna biblioteka. Jedna takva biblioteka je Ljubiša Rađenić u Čajetini, koja je juče proslavila svoj dan. Broj onih koji su došli da slavlje podrže i ulepšaju svojim prisustvom govorio je u prilog tome. Biblioteka je mesto okupljanja ljubitelja knjige, stvaralaca, književnika, umetnika, učesnika koncerata, seminara i drugih edukativnih programa. Promocije knjiga, književne večeri, tematske izložbe, stručna predavanja samo su deo bogate kulturne ponude koja može da zadovolji prefinjene i zahtevne ukuse naše publike. Ukusi publike bili su i sinoć zadovoljeni jer su se pred njihovim očima našli isprepletani likovi starinskih vremena, umetnički doživljeni i ovaplaćeni radom akademskog slikara Radomira Vergovića i njihove ilustracije i životopis onako kako su predstavljeni u knjizi Dobročastivi i časni putevi gospodnji Snežane Đenić, istoričarke umetnosti.
Ova izložba je svojevrstan pomenik znamenitih ličnosti Zlatiborskog kraja tokom 19. i 20. veka, u kojem su, za razliku od nekih drugih, zastupljene i žene, što daje monografiji emotivni i dramatični ton. Ovo je jedan svojevrsni pomenik koji obuhvata 12 ličnosti iz različitih epoha, koji su odabrani po njihovim zaslugama i istorijskoj ulozi koju su imali. I svi oni, svako na svoj način, oblikovali su današnji Zlatibor. Svaka od ovih biografija je istovremeno i jedna istorija u malom, jednog prostora i jednog vremena koje su pojedincima dati. Pored arhivske građe koja uključuje fotografije, zapise, dokumenta, pisma i drugo, monografija je obogaćena portretima koje je u dogovoru s autorkom radio akademski slikar Radomir Vergović, da bi oslikao njihove likove i kroz te likove karaktere ljudi koji su nekada disali, delali i sa sobom trag ostavljali svojim delima, Vergović je podrobno iščitavao njihov životopis, trudeći se da ih učini što vernijim na slikama. Ono što je zanimljivo, što je mene istvarilo na neki način, oduševilo, tu je i izvesan broj ženskih likova, žena koje su prave junakinje naše, to su žene koje su nosive na svojim leđima i u svojim dušama mnogo toga. I to, tu sam se posebno trudio da kod ženskih likova izrazim čitav taj kompleks osjećanja, čitav taj težak život koji su vodile, naravno, i iskušenjima koje su bile i koje su pobeđivale svojom voljom. Na obeležavanju Dana biblioteke dodeljene su, kao i svake godine, zahvalnice saradnicima i najboljim čitaocima. Ovu svečanost je svojim nastupom učinio još bogatijom hor Zlatiborska vila. Prvim utakmicama sinoć je na školskim terenima u Priboju krenula letnja liga Marko Prijević. Turnir u malom fudbalu ove godine okupio je 14 ekipa iz okruženja. Letnji turnir u malom fudbalu održava se u Priboju već 8. godinu, a od 2017. nosi naziv Marka Prijovića, tragično nastradalog pribojskog sportiste i osnivača ove manifestacije. Turnir važi za jedan od najkvalitetnijih u regionu, a ove godine učešće je uzelo 14 ekipa, 6 iz Priboja, 2 iz Prijepolja i 2 iz Nikšića, 1 iz Pljevalja, Sjenice, Berana i Bijelog polja. Nagradni fond ove godine bogatije u odnosu na 2021. pa je tako nagrada za pobednika 250.000 dinara, drugoplasiranom pripada 120, a bronzani sa turnira poneće 70.000 dinara. Na školskim terenima u Novom Priboju sinoć u 19 sati krenulo je nadmetanje u okviru ovogodišnje letnje lige Marko Prijović, a odigrano je 6 utakmica. Svoje mečeve igrali su i prošlogodišnji pobednici turnira ekipa Baćović iz Nikšića. Prošle godine smo eto uz dosta i truda i da kažem malo neke sportske sreće koje vas da mislim treba da ima osvojili ovdje prvo mjesto. Ove godine smo došli u nešto izmijenjenom sastavu zbog obaveza pojedinih igrača da eto probamo da odbranimo taj naslov. Tog sastava možemo znati ili ono ove godine jači u odnosu na prošlu godinu ili... Pa ne bih ja, to su sve moji drugari, tako da ne bih odvajao. Ja mislim da smo u ovom sastavu također kompetentni da možemo. Ako možda ne da uzmemo, možda da budemo tu u prve tri ekipe, to sam siguran. Evo, redovni ste na ovom turniru, kako ga ocenjujete? Redovno, meni ođe zadovoljstvo odigran, zato što organizatori mi izlaze u susret, recimo pošto dolazimo iz Nikšića, da recimo svaki put u grupi igramo po dvije utakmice istu noć, što je nama mnogo olakšavajuće da ne bi dolazili danas pa opet sutra. Ova organizacija je super, ljudi su tačni, prijatni kao domaćini, grad Priboj opet prijatelj, smo prošle godine ostajali. Posle jedne utakmice smo ostali godine pa smo se malo družili, sve pohvale. Pribojci ove godine učestvuju sa 6 ekipa na ovom turniru. Jedna od najmlađih je ekipa Birminghama, koju čine uzdanice fudbalskog kluba FAP. Momci su sinoć izgubili sa 3:1 od također domaćih ekipe Kvorum Dekor, ali su se sjajno borili. Motiv im je prvenstveno bio da kroz podršku letnjoj ligi Marko Prijović odmere snage sa daleko iskusnijim ekipama koje ovaj turnir i čine tako kvalitetnim. Mi smo se skupili iz kluba kao mlađi igrači i želili smo da odmerimo snage sa starijim igračima i također kolegama nekim iz kluba. Utisci su stvarno prelepi, turnir je dobar, organizacija također prelepa i
zadovoljni smo što nam se prijavili, ne kajemo se. Imao si priliku da vidiš koje sve ekipe učestvuju, igraće tu i profesionalci, koliko je za vas to značajno? Pa, stvarno, više pa mnogo nam znači zbog iskustva i stvarno ima jako dobrih ekipa od kojih su neki reprezentativci Crne Gore, u futsalu ima zaista dosta kvalitetnih ekipa i turnir je kvalitetan baš. Može li se sada tipovati na pobednika? Pa ne može, još je rano za to. Turnir se igra u organizaciji sportskog udruženja Ganikus i Sportskog saveza Priboj, a obzirom na broj i kvalitet prijavljenih ekipa, organizatori ističu da će posetioci na tribinama školskih terena u narednih nekoliko dana imati priliku da gledaju dobre utakmice. Izuzetno sam zadovoljan sa ekipama, to je s kvalitetom ekipa koji su se pojavili u Priboju. Ostaje žal, mi smo poslali poziv i Fakultetu organizacionih nauka i Loznici kao dve najbolje ekipe u zemlji, nažalost zbog njihovih obaveza koje su potrajale duže u prvenstvu nisu mogli da dođu, ali ovo što smo večeras vidjeli vredno je pažnje i nadam se da će opravdati naše očekivanje. Ono što je značajno jeste veliki nagradni fond koji uvek privlači dobre ekipe, a samim tim i kvalitet turnira se pojačava. Pa, ono kao što smo najavili prethodne godine je taj nagradni fond blizu pola miliona. Naravno da bi to ostvarili uz pomoć lokalne samouprave i Sportskog saveza morali smo i da podignemo kotizacije. Kotizacije su ove godine iznosile 12.000 dinara, samim tim smo povećali neko učešće i omogućili su nam da taj nagradni fond bude znatno veći. Ono što nas očekuje, moram da kažem i da najavim za narednu godinu koja će biti deveta, posebno za desetu, da će biti znatno veći nagradni fond. Mi negde u nekim našim projekcijama imamo i ideju da turnir traje više od 7 dana i nadamo se da ćemo na taj način doprineti da budemo najjači turnir u regionu. Kao što znate, uz ligu koja je u Brodarevu, ovo je jedan možda najozbiljniji turnira u ovom regionu. Prošle godine u ovo vreme kad je odigravana letnja liga Marko Prijović, dosta gledalaca na tribinama, vidimo prvi dan je takmičenja, opet je zavidna posećenost. Pa jeste, kao što znate, futsal je mnogo atraktivan, mi smo već inicirali neke ljude koji vole futbal i futsal da naprave taj futsal tim. Ostaje žal što Priboj kao neki regionalni centar nema futsal tim, ali nadam se da će u narednom periodu i Priboj reprezentovati jedan futsal tim. Ali ono što je značajno da imamo 6 ekipa iz Priboja? Pa tako je, kao što malo pre sam primetio ekipu Birmingham, moram da ih pohvalim. To su deca koja su stasala u petlićima pionirima FAP-a i bukvalno su ozbiljan zamajac za sve ostale ekipe. Turnir traje do 3. jula, a mečevi se igraju u terminu od 19 do 24 sata. Pokrovitelj letnje lige Marko Prijović je opština Priboj. U ponedeljak na takmičenju atletskih škola i mlađih pionira u Smederevskoj Palanci nastupali su i atletičari atletskog kluba FAP. Anastasija Novaković osvojila je 2. mesto u skoku u dalj. Isto kotirana bila je i Lea Radović u bacanju kugle, ali i Meira Kuloglija u trci na 200 metara. Štafeta 4 puta 60 metara u sastavu Meira Kuloglija, Anastasija Novaković, Iva Božević i Lea Radović zauzela je 1. mesto. Ostvareni su i sljedeći rezultati. Na 4. poziciji završila je Ivana Novaković u trci na 50 metara sa preponama, petoplasirani sa ovog takmičenja su Iva Božević u trci na 60 metara i Isidora Gudurić i Petar Bojević u bacanju vorteksa. 6. mesto ostvarili su Marija Đenisijević u bacanju vorteksa i Nevena Ćirević u trci na 60 metara. Nastavlja se prenos vrlo toplog vazduha iz oblasti centralnog Mediterana. Temperature je u naredna 2 dana od 34 do 37 stepeni. U četvrtak pretežno sunčano i veoma toplo. Posle podne u brdsko-planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti mogući kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 33 do 37 stepeni. U petak slično vreme veoma toplo. U poslepodnevnim satima u brdsko-planinskim predelima lokalno mogući kratkotrajni pljuskovi praćeni grmljavinom. U subotu promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od 16 do 24, najviša dnevna od 33 do 35 stepeni. Od nedelje do četvrtka naredne sedmice uglavnom sunčano i toplo, ponegde se očekuju tropske noći, a dnevna temperatura u većini mesta biće od 32 do 35 stepeni. Krajem perioda promenljivo oblačno, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom.
Čuli ste kako nas vreme očekuje, a na kraju hronike još jednom pregled najvažnijih vesti. Polaganjem kombinovanog testa danas za osmake završeno polaganje male mature. Preliminarni rezultati biće poznati 1. jula na portalu Moja škola, dok će se konačni rezultati znati 5. jula. Uprkos letnjoj žegi, užički i novopazarski putari ne prekidaju poverene radove na rekonstrukciji saobraćajnice od Kokinog broda do Pribojske banje. Pošta Srbije počela sa izdavanjem 200.000 vaučera u vrednosti od 15.000 dinara za putovanja u Srbiji. Prijave za vaučere se predaju isključivo na šalterima pošta na teritoriji cele Srbije do 15. oktobra. Jedna od pogodnosti u unapređenju poljoprivredne proizvodnje su i subvencionisani krediti Ministarstva poljoprivrede koji su namenjeni poljoprivrednicima u saradnji sa poslovnim bankama koje odobravaju kredite, a Ministarstvo subvencioniše deo kamate na te kredite. U Priboju održana 6. redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi koje se odazvalo 39 građana, dok je krv dalo 34 davaoca. Prvim utakmicama sinoć na školskim terenima otpočeo turnir u malom fudbalu Letnja liga Marko Prijović, koja je ove godine okupila 14 ekipa iz okruženja. Nastavljaju se tropske vrućine, temperature u naredna dva dana od 34 do 37 stepeni. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Hronike. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.